Igre bez granica i šesti put za redom organizovaće grad Užice i Kancelarija za mlade u saradnji sa Udruženjem pedagoga fizičke kulture. Biće to prilika da učenici još jednom pokažu koliko su vešti u disciplinama na vodi, ali i da u dobrom druženju i raspoloženju provedu jedan dan na gradskom bazenu. Veliku podršku nam pružaju srednje škole i u ovom projektu kao i u drugim projektima i oni su nam jako, jako dobri saradnici. Prijave su u toku. U ekipi učestvuje šest igrača, učesnika, tri momka i tri devojke i takmičiće se u pet igara. Svi koji su zainteresovani da 29. novembra u petak bodre svoje drugare, poznanike, da znaju da je ulaz slobodan i da je početak igara najavljen za 11 časova. Grad Užice planira da u narednom periodu više pažnje posveti manifestacijama i događajima vezanim za mlade, zbog čega će finansijski podržati rad Kancelarije za mlade i Omladinskog kluba. Ova manifestacija koja će se održati na gradskom bazenu pod nazivom Igre bez granica je samo jedan vid podrške koji smo pružili da bi privukli, da kažem, što više volontera pri Kancelariji za mlade, a da bi naši mladi Užičani imali priliku da se bave sportom, da se druže, da na neki način ulažu u sebe i u svoju sigurnu budućnost. Sve to ima za cilj da se poveća položaj, da se poboljša položaj mladih u našem gradu i da naravno što više mladih se afirmiše i ostane u našem gradu nakon završetka osnovne, srednje škole pa i studija. Organizatori pozivaju učenike da sastave ekipe i da se prijave, ali sve ostale zainteresovane sugrađane da ih u igrama koje su osmislili pedagozi fizičke kulture podrže.